Referendum o danu Republike Srpske u potpunosti je u skladu sa svim propisima i tiče se pitanja od najvećeg značaja za građane Republike Srpske. Ovo je navedeno u pismu Vlade Republike Srpske koje je upućeno svim akreditovanim ambasadorima u Bosni i Hercegovini. U pismu se navodi da će Republika Srpska održati referendum 25. septembra koji je o praksama demokratskih država u Evropi i svijetu. Referendum je u potpunosti u skladu sa Ustavom BiH i Dejtonski sporazum ne sadrži ni jednu odredbu koja bi se mogla tumačiti kao zabrana ili ograničavanje referenduma. Referendum se tiče javnog praznika u Republici Srpskoj i to je u potpunosti u nadležnosti Republike Srpske kao entiteta. Danom Republike, koji obilježava rođenje Republike Srpske, slavi se postojanje Republike Srpske, a to postojanje je Ustav BiH, aneks 4 Dejtonskog mirovnog sporazuma, pozdravljaju i potvrđuju. Ustav Republike Srpske konkretno govori o referendumu u članu 70 i 77. Venecijanska komisija Savjeta Evrope detaljno je analizirala usklađenost Ustava Republike Srpske sa Ustavom BiH i nijednom nije prigovorila na odredbu Ustava Republike Srpske o referendumu. Zakon o referendumu Republike Srpske iz 2010. godine izrađen je u svjetlu kodeksa dobre prakse Venecijanske komisije i preporuka Ministarskog komiteta Savjeta Evrope državama članicama o učešću građana u javnom životu na lokalnom nivou. Iako se Republika Srpska ne slaže sa odlukom Ustavnog suda u bitnim pitanjima, referendum predstavlja korak ka njenom sprovođenju. Jedini izričit nalog iz odluke je da Narodna skupština Republike Srpske uskladi član 3b zakona o praznicima sa Ustavom Bosne i Hercegovine. U odluci se ne kaže da Narodna skupština Republike Srpske mora da ukine praznovanje na 9. januar, niti da neki drugi način konkretizuje šta je potrebno u okviru tog usklađivanja. Republika Srpska je uvjerena da se Dan Republike može proslavljati bez diskriminacije bilo koje vjerske ili nacionalne zajednice. Prvi korak u usklađivanju zakona je da Republika Srpska utvrdi da li građani žele da zadrže 9. januar kao datum praznika. Nakon što građani daju svoj stav, Narodna skupština Republike Srpske može da ga razmotri u sklopu nastojanja da se uskladi član 3b zakona o praznicima sa Ustavom. Odluka Ustavnog suda ne može nikako značiti da je Republici Srpskoj zabranjeno obilježavanje dana svog nastanka. Ako bi se odluka Ustavnog suda tumačila kao zabrana obilježavanja 9. januara Dan Republike zato što se poklapa sa pravoslavnim Svetim Stefanom, onda bi to zahtijevalo da svi javni praznici kojima se obilježava vjerski praznik, čak i koji padaju na dan vjerskog praznika, budu zabranjeni. Na primjer, javni praznik koji se obilježavaju muslimanski praznici Eid al-Fitr i Eid al-Adha, koji se poštuju u kantonima federacije sa bošnjačkom većinom, morali bi da budu zabranjeni. Javni praznici kojima se obilježavaju katolički praznici kao što su Božić i Sveti Stefan, koji se obilježavaju u kantonima federacija sa hrvatskom većinom, morali bi da budu ukinuti. Zaista bi bilo čudno, kažu vladi, dozvoliti obilježavanje katoličkog Svetog Stefana 26. decembra kao javnog praznika, zabraniti 9. januar, Dan Republike, samo zato što se poklapa sa pravoslavnim Svetim Stefanom. Ako bi 9. januar kao praznik bio neustavan zato što se poklapa sa Svetim Stefanom, svaki praznik koji je iole sekularne prirode, na primjer Nova godina, Dan nezavisnosti, Dan rada, Dan državnosti, Dan pobjede i Dan Dejtona, morao bi također biti zabranjen. Svaki od navedenih praznika poklapa se sa pravoslavnim ili katoličkim praznikom. Republika Srpska ne želi ukidanje ni jednog sekularnog, muslimanskog, katoličkog ili pravoslavnog praznika. Ako bi se odluka Ustavnog suda tumačila kao zabrana obilježavanja Dana Republike Srpske zato što navodno favorizuje jedan narod u odnosu na druge, to bi onda sigurno značilo obavezu zabranu obilježavanja 1. marta koji se u federaciji proslavlja kao Dan nezavisnosti. Federalni praznik 1. mart predstavlja godišnicu referenduma održanog 1992. godine na kom su Bošnjaci i Hrvati glasali za jednostrano odcjepljenje Bosne i Hercegovine od Jugoslavije. Srbi su se snažno protivili održavanju referenduma i u njemu nisu učestvovali. Danas Srbi smatraju 1. mart godišnjicom nezakonitog referenduma koji je Srbe iz Bosne i Hercegovine otrgnuo od njihove zemlje Jugoslavije i doveo do rata. Federalni praznik 1. mart favorizuje Bošnjake i Hrvate barem onoliko koliko 9. januar praznik Republike favorizuje Srbe. Uprkos tome što Srbi u Federaciji i cijeloj BiH ne učestvuju u obilježavanju federalnog 1. marta, Republika Srpska nije tražila od Ustavnog suda da ga zabrani. Međutim, ako bi se odluka Ustavnog suda iz novembra 2015. godine tumačila kao zabrana obilježavanja Dana Republike Srpske zbog njegovog posebnog značaja za Srbe, federalni 1. mart morao bi isto tako biti zabranjen zbog posebnog značaja za Bošnjake i Hrvate.
Odluka Ustavnog suda stigmatizuje samo postojanje Republike Srpske u stepenu u kom stigmatizuje datum njenog osnivanja. Pošto Ustav Bosne i Hercegovine, aneks 4 Dejtonskog sporazuma, priznaje Republiku Srpsku kao jedan od dva entiteta koji čine Bosnu i Hercegovinu, to onda nikako ne može biti značenje odluke. Republika Srpska jeste strana priznata po osnovu međunarodnog prava, navedeno je u otvorenom pismu vlade svim akreditovanim ambasadorima Bosne i Hercegovine.